I samo da vam pokažemo, ovo je voda od prošlog puta, od prošle presice, koja je zapravo bila testirana. I test vode pokazuje da Karlovčani piju uklorirane fekalije. Uklorirane fekalije iz razloga što vi imate prisutnost bakterija koje su još uvijek u nekakvoj razini, odnosno granicama, pitanje koliko je to uopće dozvoljivo. Ali kad imate prisutnost Escherichia coli, kad imate prisutnost dakle, kolonija pseudonamasa i tako dalje, dakle, vama to pokazuje da se radi o fekalnoj kontaminaciji. Dakle, to su bakterije koje isključivo pokazuju da se radi o fekalnoj kontaminaciji koje je u vrlo opasnim razinama. Dakle, o ovome će biti upozoreni predsjednik države, poslat ćemo predsjedniku vlade, Odboru za nacionalnu sigurnost, državnom odvjetništvu, jer je ovo sad prešlo svaku granicu i život Karlovčana je stvarno doveden u pitanje i to više ne može nitko kontrolirati. Jer, dakle, mislim da ne treba vam pokazivati, dakle, da je ova voda izrazito prljava i ono što je test pokazao, bez obzira što Malenica priča po medijima, i drago mi je da je gost provlači stalno da čuvate vodu i da je testirate konstantno, da imate dokaz za tužbe koje ćete pripremati kasnije. To vam toplo preporučam, za tužbe koje ćete pripremati kasnije, prije svega za dvije osobe koje su najodgovornije u ovom cijelom procesu. Prije svega gospođica ili gospođa Malenica koja nedjeljama popodne na instrukcije gradonačelnika Mandića maltretira ljude po stanovima optužujući ih i stalno imate iste optužbe. Dakle, kada ljudi... Danas mi je opet žuta gore, možete otići provjeriti. Oko tri, nešto iza tri, mi je gospođa Malenica sa nekim, mislim da se zove Kristijan Kovaković, upala arogantno došla u stan da vidi moje instalacije, moja kupovna je nova. Moje instalacije su nove, gospodine Mandiću. Ja imam sve novo u kupovni, to možete otići gore vidjeti, dobro ste došli. I naravno, vidno mi je uznemirila muža koji je jako bolestan. Čovjek sa 4 infarkta i 3 moždana udara. Danas je provod